Nakon prvog kruga javnog nadmetanja za zakup državnog poljoprivrednog zemljišta, praktično je završen i drugi krug. Koji su rezultati koliko je poljoprivrednog državnog zemljišta ponuđeno na teritoriji grada Zrenjina, koje su minimalne i maksimalne ponuđene cene, popričat ćemo sa mojim današnjim sagovornikom, vršaju dužnosti šefa, oceka za poljoprivredu grada Zrenjina, Milošem Kovačićem. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje Kakvi su rezultati drugog kruga javnog nadmetanja za zakup državnog poljoprivrednog zemljišta? U drugom krugu javnog nadmetanja um, imali smo 7.684 hektara plus 98,5 hektara od raskrenutih ugovora od prethodnih godina. Uh, imali smo uh, 18 fizičkih lica koja su bili zainteresovani za 29 javnih nadmetanja i tih 18 fizičkih lica su ponudili 38 prijava. Ili su, da kažem, uh, da li ponudu ponud za 38 prijava. U tih 29 javnih nadmetanja trenutno je 237 hektara, za to je ponuđena cena. U tih 237 hektara je najviše zainteresovano bilo za Kničanin i tu je 172,5 hektara. Također i u Kničaninu je ponuđena najviša cena, to je 57.377 dinara za njivu druge klase. Imamo ove godine od tih ponuđenih, u tih 237 hektara je 130 dakle, hektara je na godinu dana, ostatak je na 15 godina. E sada, kada neko da određenu ponudu na 15 godina, da li je ona fiksna svih tih 15 godina, kakva je situacija i da li obe strane, odnosno država Srbija, uprava za zemljište i sam poljoprivredni proizvođaš mogu jednostavno da raskinu ugovore? cena je fiksna, tako kako se citirano 15 godina, plaća se prva godina zakupa i posljednja ili 15 godina zakupa ili se za 15-u može da se da jemstvo jemca ili to su bankarske garancije. Imamo, može da se raskinu ugovori kada prođe godinu dana da ne snosi ništa fizičko lice, ali kako je raskida ugovor, ako Jel da Republika Srbija raskida ugovor, ona, ona može samo da raskida ugovor tako da uh, ako se zemlja ne koristi kako je zakonom predviđeno. Naprimjer, ako se pašnjak pretvara u oranicu ili nešto što je... Što nešto zabranjeno. Zabranjeno, da. A sad reći nam kako se formiraju te neke cene u prvom i drugom krugu zakupa poljoprivrednog zemljišta. A, cene je formirano upravo za poljoprivredno zemljište, na osnovu ponuda od posljednjeg javnog nadmetanja. Da, tako da ukoliko to... su poljoprivrednici ponudili više, no. početne cene su naredne godine veće. Već, da Ta se dešava sa zemljištem koje nije zakupljeno, odnosno nije data nije data ponuda, to su na hiljade hektara, su, da... da pojasnimo da li je su... to uopšte obradivo zemljište ili to jednostavno tako mora A, po zakonima Republike Srbije prema odlukama? Skoro 7000 hektara Tako je. ostane. E, ti 7000 hektara su većinom e, trstici i neku močvarno zemljište, da kažem, koja nije baš za pojepredenu proizvodnju, jer je do sada ovih nizom godina, već što se daje na više godina, malo te ne sve što je i oleobradivo bilo izdato, Tako da to će izgleda, ulazite u drugi program dogod ne nađemo nekog zainteresovanog interesovanog i za to. A spomenuli ste um, najveću ponudu Kničninu od 57.000 i, i nešto dinara, Koliki su bile minimalne u drugom krugu? A, minimalna Poniramo. ponuda je bila 16.500 dinara. To je po hektaru? To je po hektaru cena, da. A, osobe a, koje su dale ponud imaju određeni rok, šta dalje sledi da li oni mogu da odustanu i ukoliko odustanu, da li osobe koje su druge, treće na spisku mogu da a, a, uzmu to zemljište iako su bili drugoplasirani a, os, do četvrtog je odustanak a, moraju da dođu kod nas da pot, napišu na papir potpišu to, da odustaju <clears throat> i ne može ako postoji iako postoji više ponuđača u tom javnom nadmetanju, sljedeći ponuđač neće dobiti to zemljište, jer je to sad po, tako po zakonu i e, ide u ili u naredni krug, ili sad ovom, pošto je sad već drugi krug, ide u program opet. To je sve zbog malverizacija. Da. Kako bi se sprečio malverizacije, upravo je takav način, da, takav način. ponuda i, i prihvatanja od strane ili države. Treći kruga, da li će možda biti i ili neće? Pa pošto smo malo kratki sa rokovima, mislim da neće biti treći uga, da idemo odmah nizar do programa, da bi se ustigli to malo kašnjenje koje imamo. A koliko je to kašnjenje u pitanju i pa neće, zbog čega je eventualno še... ono nastalo? Sada smo ga smanjili na nekih, nadam se, šest meseci. I ono je nastalo zbog obinog programa koje se na prošlih godina vuklo, vuklo i jednostavno smo došli u to da Bilo je dosta zemljeno, sad je malo lakše i nadam se da će već ove godine biti dosta kraće i naredne godine ćemo ući u regularno. Dakle, šta predstoji dalje? Eto, potpisivanje potpisivanje ide, ugovora? Odluke plaćanje, potpisivanje ugovora, program za 2022. Onda ide pravo zakupa, pravo je tako? zakupa. Pa sve je nanova. Stočarima infrastruktura, pa opet prvi krug. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na na objavi rezultata odnosno konačne rang liste. Hvala vam. Mi nastavljamo dalje sa emisijom.